Glasovima svih poslanika i stranaka sa sjedištem u Srpskoj usvojeni su zakon o nesprovođenju odluke visokog predstavnika, koji je zabranio negiranje genocida i izmjene krivičnog zakonika Republike Srpske, na način da ukoliko se Republika Srpska označi kao agresorska ili genocidna tvorevina, ili njeni narodi agresorskim ili genocidnim, učinilac će biti kažnjen kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. Nakon ovoga, odluka Valentina Incka neće se primjenjivati u Srpskoj, kaže predsjednik parlamenta Srpske Nedeljko Čubrilović. Ovim odlukama primjena nametnute odluke visokog predstavnika u Republici Srpskoj neće biti moguća. Nećemo dozvoliti da nas niko i nikada više naziva genocidašima, genocidnom tvorevinom, da nas vrijeđa na ovaj ili na onaj način, da vrijeđa narod koji je istinska žrtva genocida u Drugom svjetskom ratu, da umanjuje našu žrtvu, da umanjuje broj ubijenih od Jasenovca pa preko ostalih stratišta, da nam prekraja istoriju. Spremni smo da kao i opozicione stranke, vjerujem svi zajedno, da učestvujemo u postizanju tog nekog dogovora. Ali da bi se dogovorilo, mora se napraviti neka vrsta konsenzusa. I mora se prihvatiti činjenica da ovo za nas nije prihvatljivo. Nije prihvatljivo ni za jedno demokratsko društvo, ni za jedno normalno društvo da neko dođe i kaže ovo je zakonsko rješenje, znajući da pola zemlje to ne prihvata. Poslanici su usvojili zaključke donesene na sastanku lidera političkih partija u Banja Luci, kojima se odbacuju nametnute odluke šefa OHR-a, a srpski predstavnici ne učestvuju u odlučivanju u zajedničkim institucijama na nivou BiH. Od svega toga bit će najvažnije kako ćemo se kretiti dalje. Kretiti se dalje možemo samo insistirajući na zaključcima koje smo donijeli i možemo da insistiramo na tome da visoki predstavnik nije izabran legalno i da na taj način on neće moći da ima formalne ovlaštenje. Kome ćemo svakako na ovaj ili onaj način reći da se mi sa tim ne slažimo, da na to nema pravo i da treba da se suoči sa tim činjenicama koje mu šalju politički predstavnici iz Republike Srpske. Naravno, ja želim to posebno da kažem i to sam rekao u svom izlaganju, da se sa pozicijom slažemo oko ovih pitanja da sjednemo za jedan sto i da zajednički procenimo trenutak i damo adekvatan odgovor jer smatramo da je to neki opšti interes. Iz parlamenta Srpske je poručeno da je krajnji cilj bošnjačkih političara ove godine da Republiku Srpsku proglase genocidnom i da pozivajući se na rezoluciju Ujedinjenih nacija traže njeno ukidanje. Mi im to nećemo dozvoliti, poručili su poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske.